Meteorolozi najavljuju da će krajem ove sedmice temperature ponovo biti preko 30 do 33 stepena Celzijusa, što je tipično za leto, do kojeg je ostalo još 21 dan. Ali proleće i ovogodišnji maj su specifični. Ceo mesec smenjuju se širom Srbije olujne grmljavine sa pljuskovima i zahlađenjem, sa oko 20 i manje stepeni i ponovnim skokom do tropskih temperatura ili lokalnim kraćim nepogodama tokom više toplih dana. Da li tropski maj i topao početak juna, koji će prema pojedinim meteorolozima obeležiti temperature i od 35 stepeni, znači i leto toplije od prethodnih, i o kakvoj pojavi je reč, objasnio je meteorolog Marko Čubrilo. Maj zna da bude topao. Imali smo prethodno dosta hladnih i kišovitih majeva, ali ovaj je svakako topliji od proseka i to nije upitno. Međutim, nije ni netipično za ovaj mesec, pogotovo za njegovu drugu polovinu. To ne mora da znači konkretnu najavu paklenog leta. Leto će biti oko proseka. Juli i avgust bi trebali da budu topliji od proseka, ali tome nije uzrok topliji maj, kaže Marko Čubrilo. Prema njegovim rečima, jedan od uzroka toplog vremena je što je prema nama često išao vazduh iz Severne Afrike, gde je jako toplo i kada pređe preko Mediterana, brzo stiže i do nas. Posle manjeg osveženja možemo očekivati krajem sedmice do 33 stepena, ne više. Naravno, ako merite temperaturu na asfaltu, ona će biti i više. Međutim, to onda nije realna temperatura. Ne verujem da će biti više od 33 stepena, a oko 6. 7. juna stiže nam novo osveženje, tako da ni toplo vreme neće opet dugo trajati, objašnjava Čubrilo i najavljuje da će uskoro objaviti detaljniju prognozu za leto, pa će biti jasnije kakvo nas leto zaista očekuje. Od srede do narednog vikenda biće pretežno sunčano uz dalje otopljenje, tako da će od četvrtka maksimumi lokalno prelaziti 30 stepeni Celzijusa. Iz jesenjih temperatura koje su nas zahvatila ovih dana, brzo prelazimo u tipično letnje, kaže Marko Čubrilo. Oko 6. juna signal za premeštanje hladnog fronta preko Alpa bi mogao usloviti razvijanje sekundarnog ciklona nad severom Italije i taj ciklon bi mogao doneti novo osveženje uz grmljavinske pljuskove i lokalne nepogode. Negativne posljedice čestih promjena vremena najviše imaju hronični bolesnici. Međutim, i zdrave osobe mogu osjećati nervozu, imati nesanicu, nelagode, promjene raspoloženja i pad ili skok pritiska.